stojeći pored mlina, u ulici Janka Veselinovića, setila sam se vremena kada sam kao sedmogodišnja devojčica učestvovala u snimanju dokumentarca Šabački jevrej. Ideja filma je bila da se ne zaboravi i evo, i posle 6 godina pamti priču o teškoj sudbini i stradanju jevrejskog naroda. Tada sam bila premala da razumem rečenici izgovorene u uvodu. Istoriju jevrejskog naroda prate progoni, dijaspora i stradanje. Treći Rajh je ubio 6 miliona jevreja. Ali dovoljno odrasla da nastavim da tražim odgovor na pitanje zašto je ovaj veliki narod morao toliko da pati. Stari mlin, vidno oronuo, tajanstvena je građevina. Unutar njegovih zidina, pre skoro 80 godina, sklonište je našlo 520 pripadnika jevrejskog naroda, emigranata, učesnika transporta Kladovo-Šabac. Uspeo da priču o izbjeglicama sačuva za sve ljude koji požele da je čuju i ponovo ispričaju. Bežeći od nacističkog progona, velika grupa jevreja iz Beča, Berlina i Gdanska u decembru 1939. iz Bratislave krenula je brodom s namerom da stigne u Palestinu. S obzirom da nisu imali ulazne vize, rumunska policija im nije dopustila prolaz, pa je transport bio prinuđen da ostane u Kladovu. Tamo za izbjeglice nisu postojali dobri uslovi za život i kako im je bezbjednost bila ugrožena, jugoslovenska vlast donela je odluku da se oni iz ove podunavske varošice presele u Šabac. 22. septembra 40. u Šabačku luku na 3 šlepa stiglo je oko 1200 jevrejskih izbjeglica. Njihov prihvat organizovao je gradonačelnik dr. Mile Petrović. Smešteni su na nekoliko lokacija u gradu, a najviše ih je bilo u Mlinu Vukosavljevića, zgradi podignutoj 1000.